Samo veliki ljudi skromno govore o sebi i stvaralaštvu. Jedan od njih je glumac Mirko Vlahović, koji je danas dobio najznačajnije priznanje Crnogorskog narodnog pozorišta za ulogu ostvarenu u predstavi Posjeta. Mislim da to nije samo moja nagrada, nego nagrada svih ovih ljudi koji smo radili na ovoj predstavi Posjeta u režiji Aleksandra Morfova i tako. Zadovoljstvo je, eto, i tako dobiješ nagradu, staviš ju u neki ćošak i onda se sjećaš tih trenutaka. Zadovoljstvo su nagrade kad dođu. Kad sam čovjek zna da je zasluženo dobio to, onda je to zadovoljstvo, ali ako nije, onda negdje provjeravaš sebe. A ono što nikada ne provjerava i ne sumnja je pozorište. Ono je tu da nauči, ukaže, kritikuje. Neki se brinu da li će opstati pozorište. Ono je opstalo 2000 godina. Tako i u ovom vremenu pozorište, ja mislim da će dobiti status elitizma u tom smislu da će ljudi dolaziti u pozorište da vide živog čovjeka, to je živog glumca. Jer je sve sada virtualna stvarnost. To je moj život, ja sam se odredio na to. Ja nisam smislio pa 2 godine ću da budem u ovoj firmi pa ću preći u drugu firmu, a tamo je bolje, vidi, to je šanse. Ne. Živimo pozorište i tako. U svakom sistemu kultura prolazi trnovitim putem. Neki je podržavaju, neki je osporavaju. Podrška kulturi treba da ide iz centra, a ne da mi tražimo podršku kulturi, nego ljudi trebaju da budu svjesni toga šta je kultura jedne zemlje. Šta je nacionalni teatar, šta je muzej, šta su galerije, šta je kultura uopšte. Ne trebam ja time da se bavim, ja da živim taj život. Sam školovan za taj život i živim ga onako kako ga živim sa svojim kolegama i sa svim djelatnicima u kulturi. Za buduće glumce nema puno savjeta, osim da budu svoji i zagrizu parče neba koje im pripada. Nemam ih, ja nešto posebno reći. Nemam. Evo, u ovoj predstavi ima mnogo mladih ljudi. Neka širom otvore oči i neka gledaju i naše mane i naše vrline i iz toga neka crpe neki svoj kasnije fundus za svoje stvaralaštvo, za svoje uloge. Nema tu nekih prevelikih savjeta da nešto ti kao stari glumac, mladom glumcu, neka on zagrize to zeleno meko polje i neka stane na scenu i neka odbrani tu istinu, makar bila laž. Povodom Dana Crnogorskog narodnog pozorišta uručene su godišnje nagrade i priznanje članovima kolektiva i saradnicima Nacionalnog teatra za visoke umjetničke rezultate i najbolje rezultate postignute u svim segmentima produkcije.